U radnoj poseti opštini Šid boravili su predstavnici Nacionalnog saveta Slovaka u Srbiji. U razgovoru sa predsjednikom opštine Šid Nikolom Vasićem i njegovim saradnicima upoznali su se sa položajem Slovačke nacionalne zajednice kao i sa stanjem prosvetnih i kulturnih institucija u opštini koje neguju jezik i kulturu Slovaka u Srbiji. Razgovarali smo o informisanju, obrazovanju. Također smo, što se tiče toga o vezi informisanja, napomenuli da se ovdje kod nas na našim prostorima, odnosno konkretno u Šidu, čak šta više vrše emisije na jezicima nacionalnih manjina, između ostalog i na slovačkom jeziku, mislim da je u okviru nedelje dva puta nedeljno i na nivou mjeseca jedna konkretna emisija koja ide u malo dužem terminu. Također što se tiče kulturnog života, da je zadovoljavajuća ocena što se tiče svih aktivnosti Slovačke nacionalne zajednice, što se tiče same prosvete i održavanja jezika, odnosno nastave na jezicima nacionalnih manjina, ocenili smo da je veoma uspješna i dobra. Članovi Nacionalnog saveta Slovaka u Srbiji uverili su se tokom razgovora da opština Šid kao višenacionalna, višekulturalna sredina pruža veliku pažnju Slovačkoj nacionalnoj zajednici u opštini, posebno u mestima Erdevik, Ljuba i Bingula, u kojima pored Šida i živi najveći broj Slovaka u šidskoj opštini. Naša današnja posjeta osim opštini, ići ćemo da posjetimo evangelističku crkvu i popicu Olinku Kolarovu, onda smo doneli poklone u Bingulju, pošto su tražili da nemaju da čitaju u slovačke, skupili smo više od 500 knjiga koje ćemo danas uručiti i onda ćemo posjetiti i kulturno udruženje u Erdeviku, da vidimo koje su njihovi problemi. Posebna pažnja u razgovorima posvećena je djelovanju kulturnih i prosvetnih društava i ustanova u okviru kojih Slovačka nacionalna zajednica deluje u ovoj sredini. Kao član Nacionalnog saveta zahvaljujem se predsjedniku opštine i svim članovima lokalne samouprave da imaju stvarno korektan odnos prema pripadnicima Slovačke nacionalne manjine. Shvatili smo da su ovdje međunacionalni odnosi na zavidnom nivou i čak nam je predsjednik opštine ukazao na to da finansijski pomažu, znači podržavaju maksimalno sve aktivnosti Slovačke kulturne zajednice i svih pripadnika. Inače, prema zvaničnim podacima, na području opštine Šid u ovom trenutku živi oko 2200 pripadnika Slovačke nacionalne manjine, koji već vekovima žive na ovim prostorima sa srpskim narodom u skladnim međunacionalnim odnosima, a također i sa pripadnicima nacionalnih manjina na području opštine Šid.